Osoblje aerodroma Podgorica i aerodroma Tivat obavestili su upravu policije da su sa broja iz inostranstva dobili dva poziva preteće sadržine u odnosu na bezbednost vazduhoplova, saopšteno je iz uprave policije. Uprava policije u skladu sa utvrđenim procedurama preduzima mere i radnje iz svoje nadležnosti, o čemu će javnost blagovremeno biti obaveštena, navodi se u saopštenju. Nakon što su aerodrom Podgorica i aerodrom Tivat jutros posle 9 sati dobili određene pretnje telefonskim putem, bezbednosne provere su pojačane, saopšteno je iz te kompanije, prenosi portal Radio Televizije Crna Gora. U Podgorici je jedan avion vraćen na dodatnu kontrolu. Saobraćaj, međutim, za sad nije obustavljen ni u Podgorici ni u Tivtu, poručuju iz aerodroma Crna Gora. Kako kažu, u slučaju novih važnih informacija, aerodromi Crne Gore će o njima bez odlaganja informisati javnost. Opozicija će na junske parlamentarne izbore ići u dve kolone, obzirom da glavni odbor SDP Crne Gore nije prihvatio tesnom većinom savez sa Demokratskom partijom socijalista, socijaldemokratama, Liberalnom partijom Crne Gore i Demokratskom unijom Albanaca, prenosi portal Radio Televizije Crna Gora. Mada je DPS predložio koaliciju i po njihovom sudu dobre pozicije na koalicijonoj listi SDP-u, većina u glavnom odboru SDP Crne Gore prihvatila je sugestiju Cetinskog odbora stranke i podržala samostalan nastup. Novina je i to da na listi koalicije neće biti nekih ranijih poznatih lica DPS-a, poput Predraga Boškovića, Miloša Nikolića, Aleksandra Bogdanovića, kao ni starije kadra iz ove partije, Duška Markovića, Branimira Gvozdenovića, Mevludina Nuhođića, Petra Ivanovića, Luđe Škrelje. Na čelu liste bit će Daniel Živković. U SDP-u, s druge strane, računaju da na listi neće biti sadašnjeg čelnika stranke Raška Konjevića i očekuje se da stranačku listu predvode Bojan Zeković i Ivan Vujović. Protestni skup Srbija protiv nasilja održan je sinoć u Beogradu. Učesnici su se razišli nakon što su prethodno blokirali najprometniji beogradski most Gazela u znak upozorenja da vlast ispuni zahteve organizatora protesta. Organizatori skupa od vlasti zahtevaju smenu Saveta regulatornog tela za elektronske medije, REM, gašenje štampanih medija koji objavljuju lažne vesti i krše novinarski kodeks i oduzimanje nacionalnih frekvencija televizijama Pink i Happy zbog promovisanja nasilja. Traži se hitno ukidanje programa koji promovišu nasilje, nemoral i agresiju na televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Opozicione stranke koje su organizovale protest zahtevaju i institucionalnu odgovornost za tragedije u kojima je ubijeno 17 ljudi, kao i smene ministra unutrašnjih poslova Bratislava Gašića i direktora Bezbedonosno-informativne agencije Aleksandra Vulina. Ministar spoljnih poslova i lider Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić izjavio je da je jučerašnji skup opozicije primjer klasične skandalozne zloupotrebe velike tragedije u sitno partijske i političke svrhe. Nema ni reči o žrtvama i patnji porodica, jedino pretnje predsjedniku Aleksandru Vučiću i njegovoj porodici i zahtjevi za smenu vlasti putem ulice bez izbora, jer znaju da na izborima ne mogu da dobiju podršku naroda, rekao je Dačić za Tanjug. Kako je rekao, to je uvreda za sve koji su žrtve nasilja uz maltretiranje građana, blokadom međunarodnih saobraćajnica. Zato je Srbiji potrebna poruka mira, političke stabilnosti i narodnog jedinstva, koju će cela Srbija moći da vidi 26. maja na velikom svenarodnom mitingu. Ne može se nasiljem boriti protiv nasilja. Zato samo jaka i stabilna Srbija sa ozbiljnim i odgovornim rukovodstvom može da osigura budućnost naše zemlje. Srbija ne sme da stane, poručio je Dačić. Predstavnica Albanije je Albina nakon prolaska u finale pesme za Euroviziju 2023. sa numerom Duje uzburkala javnost zbog izjave, a potom i zbog pokazivanja simbola Velike Albanije. Albina je na pres konferenciji rekla da su Kosovo i Albanija brat i sestra, a da im je Velika Albanija majka, kao i da su iste krv. Potom je tokom priprema u backstage-u imala performans koji je objavljen na Instagramu. Na snimku se vidi da pevačica Albina i još jedna članica pokazuju orla, simbol Velike Albanije. Inače, Albina je sa samo 16 godina došla do finala Glas Albanije. Albina i njena porodica Kelmendi rodom su sa Kosova. Podsjetimo, i prošlogodišnja albanska predstavnica Eurovizije, Ronela Hayati, je na kraju izvođenja numere rukama pokazala dvoglavog orla, simbol Velike Albanije, čime je izazvala brojne oprečne reakcije.